Namjera da suprugu odveze u zvornik kod ljekara za Branka Dadića je loše završila. Na Dadića je u mjestu Kajići kod Bratunca naletjela kolona vozila pod pratnjom. Prešli su na moju stranu direktno da, da nas pogaze. Ja sam Blicu govorio ženi šta da radimo, da li da čekamo da, da nas gaze. Li... Uzao sam ovu opciju da, da spasim i nas i njih normalno, da ne dođe do direktnog sudara na metar, možda dva sam im uspio ovaj, pobjeći. S, faktički su me htjerali sa trotuvara, nije to trotuar nego ono kraj asfalta i ovaj, došlo je do prevrtanja mog vozila. Kasnije se ispostavilo, mada je se to vidjelo, u stvari prvo je bilo policijsko auto, potom tri crna auta, iza još dva policijska auta, da je to kolona auta koja je u tom momentu prevozila predsjednika Republike, odnosno gospodina Dodika, koji se išlo na proslavu 7.7. u Bratuncu. Dadić je zadobio teške tjelesne povrede, zbog čega je odmah prebačen u bolnicu u Zvorniku. Je... Po dolazku u bolnicu u Zvornik njemu je rečeno navodno od strane policajaca, službenika policijske stance u Zvorniku, da ne traži nikakav zapisnik, vršenje zapisnika, da ne traži nikakve istrage, bilo šta, da će njemu da bude i kompletna šteta. I nakon operacije njemu je direktor volnice, izvjesni gospodin Ivan, prezime ne znam da li je Popović, ne mogu tačno, nisam siguran, ali izvjesni gospodin Ivan donio u koverti 2000 maraka rekavši da je to za liječenje, nije tražio ni da potpiše ni bilo šta. Nakon te druge operacije on je pušten na kućno liječenje i gde mu je ponuđen još jedan iznos od 3000 maraka kao da se na tome sve završava. Poslije toga, prema tvrdnjama advokata, Branku Dadiću se više niko nije javio, a ostatak štete nikada nije isplaćen. Kaže da zbog nepotpunog policijskog zapisnika ne može svom klijentu da pomogne u naplati štete, koja je prema njegovim tvrdnjama veća od 20.000 maraka. Iako on izjavio da ne želi istragu, Policija je u Bratuncu napravila zapisnik o uviđaju saobraćenja nezgodije. Ali, nažalost, taj zapisnik na sve liči, i samo ne liči na jedan zapisnik o uviđaju kako treba da izgleda. Jer nedostaju tri najbitnija elementa u zapisniku, a to je uzrok saobraćenja nezgodije, počinioci saobraćenja nezgodije i način nastanka saobraćenja nezgodije. Pa čak naveli su u zapisniku da ne postoji ni svjedoci, iako postoji svjedokoći vidac, Ristikić kaže da je podnosio i zahtjev tužilaštvu da ispita zašto policija nije odmah obavjestila tužioca, iako se radi o teškim tjelesnim povredama. Kaže da je okružno tužilaštvo iz Bijeljine odbilo da provodi istragu. Posljednjih godina nekoliko puta se dogodilo da građani nastradaju zbog vozila pod pratnjom koja krše zakone i iživljavaju se nad ostalim učesnicima u saobraćaju. U većini slučajeva pravda je pred domaćim pravosudnim institucijama bila nedostižna.